Dva ruska lovca podignuta su u vazduh kako bi sprečila izviđanje dve američke bespilotne letelice na području Krimskog poluostrava, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Kontrola vazdušnog prostora vazdušno-kosmičkih snaga Rusije otkrila je 28. avgusta nad jugozapadnim delom Crnog mora kako lete bespilotne letelice američkog vazduhoplovstva MK-9 Reaper i RK-4 Global Hawk u pravcu državne granice Ruske federacije. Oni su vršili vazdušno izviđanje u oblasti Krimskog poluostrva. U cilju sprečavanja da bespilotne letelice prekrše državne granice Ruske federacije i da jednostavno spreče izviđanje, dva ruska lovca dežurnih snaga PVO su podignuta u vazduh, navodi se u saopštenju. Ministarstvo je dodalo da su nakon toga američki izviđački dronovi promenili pravac leta i napustili područje izviđanja.